Opštinsko takmičenje iz matematike održano je danas u našoj školi. Takmičenje je počelo u 10 časova, a na samom početku učenicima se obratio nastavnik Dalibor Jelić. Dragi učenici, danas se u našoj školi održava 31. opštinsko takmičenje iz matematike učenika osnovnih škola Republike Srpske. I to u tri kategorije. 7. razred, 8. razred i 9. razred. Učenici takmičarske zadatke počinju rješavati u 10 časova, a predviđeno vrijeme za izradu zadataka je 2 sata. Svim učenicima želimo srećan i uspješan rad. Nakon izrade zadataka u trajanju od 120 minuta, pregledanja radova, objave nezvaničnih rezultata, vremena za žalbu i objave konačnih rezultata, naša učenica Tatjana Đekić je postala najbolji matematičar naše opštine, osvojivši prvo mjesto na opštinskom takmičenju iz matematike. Drugoplasirana je bila Žaklina Rauković, čiji je rezultat također vrijedan pohvale i divljenja. Čestitamo učenicama, ali i njihovoj nastavnici Mladenki Marić, koja je sa njima vrijedno radila proteklih mjeseci. Takmičenje su pripremili i proveli nastavnici matematike Mladenka Marić, Nikola Malčić i Dalibor Jelić, a u potpunosti je realizovano u skladu sa uputstvom za provođenjem opštinskog takmičenja iz matematike učenika osnovnih škola u Republici Srpskoj. Najboljima čestitamo, a nastavnicima zahvaljujemo na dobroj organizaciji i realizaciji takmičenja. Za Školsku TV govori pobjednica takmičenja Tatjana Đekić. Ja sam Tatjana Đekić, učenica sam 8. razreda. Na danas održanom opštinskom takmičenju iz matematike osvojila sam prvo mjesto. Veoma sam ponosna na svoj rad i ovaj uspjeh.